Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Večera zgovorimo o odnosima s javnošću, popularnom PR-u, korporativnim komunikacijama u najširem smislu, o marketingu, dijelom, informiranju u modernom dobu, te o još nekim temama koje se nalaze u istome ili srodnom spektru zanimanja. Naši gosti u studiju bit će rukovodeći ljudi dvije velike tvrtke iz Mostara, o najavljenim temama. Razgovarat ćemo s gospođom Misijanom Brkić-Milinković, rukovoditeljicom Odjela za korporativne komunikacije javnog poduzeća HT Eronet i s gospodinom Darkom Jukovom, direktorom Odjela korporativnih komunikacija i marketinga Aluminija DD Mostar. Premda još uvijek mladi ljudi, oboje su već ostvarili zavidnu razinu radnih i stručnih postignuća u poslu kojim se bave, dosegnuli visok stupanj profesionalizma i naglašenu osobnu prepoznatljivost. Naravno, u ovoj branši postoje još neke uvažene kolege koji bi nam se mogli pridružiti u studiju, ali mi smo se u ovom slučaju odlučili za kolegicu Misijanu i kolegu Darka, te smo uvjereni kako će biti više nego zadovoljni i oni, a vi posebno poštovani gledatelji. Nadamo se ujednodakle da će naš razgovor s njima biti edukativan, da će prije svega biti zanimljiv, inspirativan onima koji nas gledaju gospodo i kolege, dobra večer. dobro večeri večer i dobrodošli u Poslovni kompas. Dobro večer, kolega Miljenko. Bolje vas našla. Srdačan pozdrav svim gledateljima naše kompas. Dobro večer, također je srdačni pozdrav i drago mi je biti gostom naše TV i emisije Poslovni kompas. Hvala vam za lijepe riječi, lijepe želje našoj emisiji i našoj televiziji. Ja moram kazati kako mi je za nijansu uvijek drugačije zadovoljstvo. Ne mogu kazati u odnosu na druge goste koje imam u poslovnom kompasu da je ono veće, ali drugačije je zadovoljstvo kad imam kolege s kojima surađujem, koje susrećem, koje cijenim, razgovarati o temama evo, koje smo najavili, a moguće da ćemo i neke druge spomenuti u emisiji. Ja ću kazati o vama, oboje ste rođeni u Mostaru, kolegica misijana je već od ranoga školskoga doba otkrila sklonost pisanju. Čak je i prva knjiga pjesama bila u osnovnoj školi. Potom u gimnaziji uređivala list gimnazijalac. Pred domovinski rat počela se baviti radijskim novinarstvom, kasnije televizijom, a onda su došli složeniji izazovi. Radila je za mnoge medije. Radila je mnoge vrste poslova koji su u ovome spektru, kao što smo kazali. Kažete nam, kolegica Misijana, što vi trenutno radite u vašem odjelu, čija ste rukovoditeljica? Da, hvala prije svega na ovako lijepim riječima, komplimentima. Hvala na onom da smo mladi ljudi, nažalost, godine idu, ostavljaju traga, ali hvala Bogu evo, na neki način i sve ono što smo radili, što smo nekoć mislili da je teško, nekako se kompenzira i kroz vrijeme vidimo da je ipak sve vrijedilo. Dakle, kao što ste rekli, ja sam rukovoditeljica odjela za korporativne komunikacije HT Eroneta. Na ovom mjestu sam od rujna 2016. godine. Inače, u Eronet sam došla uh, s mjesta glasnogovornice Međunarodne kulturne manifestacije Mostarsko proljeće Dani Matice Hrvatske. Dakle, bila sam profesionalno zaposlena u Matici Hrvatskoj u Mostaru i sedam godina sam provela na tom mjestu. Da bih evo, 2015. u rujnu došla u jedan drugi svijet, ja bih rekla. Ipak sve ono što sam radila što se tiče odnosa s javnošću kulturi mnogo je drugčije od odnosa s javnošću u jednoj korporaciji, odnosno tvrtki kakva je HT Eronet. Što se tiče odjela za korporativne komunikacije, Dakle on potpada pod korporativnu jedinicu predsjednika uprave. Predsjednik uprave je moj izravni nadređeni. Dakle to je odjel koji je izravno vezan uz predsjednika uprave uz upravu i bavi se konkretno sponzorstvima, humanitarnim telefonima, naravno odnosima s javnošću odnosno PR-om, protokolima, organizacijom događaja, poslovnih ivenata. I evo, kažem, korporativno komuniciranje, odjel korporativnih komunikacije, jedan puno širi segment, dakle, pokriva od onog kako možda laički ljudi promatraju korporativno komuniciranje, jednako odnosi s javnošću. Dakle, to je jedna puno šira priča. Evo, kazala sam što konkretno potpada pod moj odjel. S tim da bih napomenula, ljudi isto dosta brkaju pojmove sponzorstava i donacija. Donacije nisu pod ingerencijom moga odjela, to je pod ingerencijom tajništva društva. Također, marketing ne spada u našem poduzeću, pod ingerenciju našeg odjela, tako da evo, na ovo se može nadovezati kolega Darko, budući da je kod njih to nešto malo drugčije ustrojeno. ustrojeno. Kolega Darko Juka, također rekao sam rođen u Mostaru, nakon završetka gimnazije završio studij novinarstva. Bio je toliko dobar da je na inicijativu nekih svojih profesora napisao i priručnik za novinske novinare. Počinje raditi potom u Alumini DD 2009. godine, prethodno veliko iskustvo kao radijski novinar, ali i u drugim medijima i napredovao do sadašnje dužnosti direktora odjela korporativnih komunikacija i marketinga. To je onako nešto ukratko. Kako je zapravo ustrojen ovaj odjel kod vas? Evo, prvo da se nadovežem na, na dragu misijanu ovoga, malo stariji i malo mudriji. Tako da sve, upravo kao što ona reče, kad se okrenemo iza sebe u sve one uspone i padove i one silne oscilacije u karijeri ovoga i iskustvu, ipak je vrijedilo. Jer sve to što se dogodi, zapravo je svaki mali taj detalj i događaj dio mozaika koji čini i vas kao osobu i vas kao profesionalca na radnom mjestu i sigurno se ničeg ne bi odrekao. Pa i onoga najružnijeg i onoga najljepšeg jer sve to je izgradilo mene danas kakav i jesam i donijelo mi, odnosno osiguralo mi iskustvo koje imam i s kojim se puno bolje i kvalitetnije odnosim s izazovima ovoga radnog mjesta koje je i zahtjevno i časno, ali i nosi jako puno radosti ovoga. Tako da uživam onom što radim. U, kako ste skazali, dakle, devet i po, gotovo 10 godina novinarskog iskustva prije dolaska u Alumini, uh, Hrvatska radio postaja Mostar, Slobodna Dalmacija, Večernji list kao posljednji medij u kojem sam uh, bio angažiran. Uz niz manjih medija i, i uh, portala, odnosno elektroničkih medija, The Lipanj 2009. ponuda koja se ne odbija Alumini i Dede Mostar. Tada sam zaposlan kao referent za odnose s javnošću da bi kroz godine dakle rada i dokazivanja na tom radnom mjestu napredova rukovoditelja službe i evo danas direktor odjela korporativnih komunikacija i marketinga. Moram, nažalost, kazati da u razdoblju koje iza nas, eto, u tom razdoblju kojem sam ja u Aluminiju, to je sada osam godina punih se dakle navršilo, bilo je puno uspona i padova. Svi su uvjetovani time da je Aluminij, to je javnosti, nažalost, jako dobro poznato, ovoga, bio izložen brojnim nesretnim razdobljima i trenucima, a time svi su ti trenuci nosili i promjene u upravljačkim kadrovima, a nažalost nisu svi upravljački kadrovi na isti način vrijednovali, odnosno bilo oni koji su zapravo se vrlo, moram do kraja iskreno kazati, prijateljski postavljali, ne prepoznajući bitnost korporativnih komunikacija i sve ono što kao korporativne komunikacije kao dakle, cijelina nose sa sobom. Danas, na svu sreću i hvala dragom Bogu, to nije tako. Dakle, odjel korporativnih komunikacija je a, dolaskom aktualne uprave u Aluminiju konačno dobio poziciju koja mu pripada. Kao što je i slučaj kod kolegice Misijane, dakle, unutar je organizacijske cijeline ured direktora društva. I ja kao direktor ovoga odjela odgovaram izravno prvom čovjeku a, tvornice, što je jest ono što a, korporativne komunikacije, odnosno odnose s javnošću i u onom znanstvenom istraživačkom dijelu podrazumijevaju. Dakle, samo prvi čovjek može donositi te strateške odluke i upravljati komunikaciji s medijima, odnosno takozvanoj izvanskoj i unutarnjoj komunikaciji, jer taj odjel, odnosno u svakom poduzeću gdje je to ispravno vrijednovano i pozicionirano, korporativne komunikacije su ključnom sponom između upravljačkih razina i onih uvjetno rečeno nižih razina, dakle od srednje razine upravljanja do zadnjeg zaposlenika kojemu određene informacije treba plasirati i znati odgovoriti kad su vremena ne tako zahvalna, odnosno kad dolazi do vremena krizno komuniciranja i svega. Ali evo kažem opet, dobro pozicionirano, ispravno zapravo pozicionirano i eh, zahvaljujući tomu i eh, omogućeno nam je ispravno i odgovoriti na svaki izazov koji se, eh, evo, pojavi pred nama. Hvala. Kazali smo, bit ćemo malo i edukativni u onome smislu koliko vi iz prakse možete ljudima objasniti što to zapravo radite i na koji način radite. Naime, često se odnosi s javnošću, pa i marketing sam po sebi smatraju nekim troškom. Neki smatraju da je to nešto nepotrebno, neki smatraju da je to samo onako za ljude koji bi nešto morali raditi, pa kad su već tu da im se ovaj da neki posao. Ali zapravo kod vas oboje i vaše dvije tvrtke koje zastupate se primjećuje ta visoka razina profesionalnosti, dakle sad ne pretjerujem, nego se stvarno može uočiti da ste redovni, da je to sve fino ispolirano, da to ima svoj smisao i naravno da ima svoj učinak. Evo, kolegice Misijana, što zapravo vi radite u tom smislu? Kolega Miljenko, ja stalno moram vama zahvaljivati na komplimentima. Hvala lijepa. Nažalost, ja bih se samo kratko nadovezala na ovo što ste rekli. Mislim da je naša profesija prvo novinarska, a onda i profesija stručnjaka za odnose s javnošću Pa u današnje vrijeme dosta ponižena. Rekla bih čak da se svatko može baviti time, odnosno možda svatko misli da se može baviti time. Stoga mi je drago da ste postavili baš ovo pitanje. Evo konkretno što ja radim. Dakle, moj jedan radni dan sastoji se od toga da dođem ujutru, prvo pogledam mailove, odgovorim na sve sa strane, ostavim one teže, zahtjevnije. Naravno, konzultiram se uvijek s predsjednikom uprave, odnosno članovima uprave oko određenih tema. Ukoliko su u pitanju novinarski upiti o određenim temama vezanim za određene sektore, odnosno odjele u našem poduzeću, naravno kontaktiram te kolege. Zamolim ih za odgovore. U našem odjelu radi se također korektura i lektura svih priopćenja koja idu prema vani. Dakle, konačno u konačnici ja to lijepo pregledam. A kao što je Darko rekao, prvi čovjek poduzeća, gospodin Primorac, daje konačnu odluku. Premda ja moram kazati da koliko vidim ima jako puno povjerenja ne samo u mene nego u cijeli taj odjel tako da on z 99% prihvaća sve sugestije koje idu od našeg odjela. Dalje na svakodnevnoj osnovi dakle imamo i upita, nažalost, takvo nam je društvo, takva je situacija u današnjem svijetu oko humanitarnih akcija, humanitarnih telefona, donacija, kao što sam kazala, ovdje moramo razvojiti priču o donacijama od humanitarnih telefona. U našem odjelu kolegica Ana Milić izravno je zadužena za ovu priču dakle i kroz te humanitarne telefone pokazujemo još jedan naš veći stupan društvene odgovornosti dakle i društvenu osjetljivost i socijalnu i humanitarnu osjetljivost. Evo ja ću tu uh, pročitati par nekih podataka. Dakle u 2016. godini bilo je aktivno 26 humanitarnih brojeva, od toga 22 broja unutar HTeronet mreže i četiri jedinstvena dok je od početka ove godine aktivirano sedam brojeva unutar HT Eronet mreže i šest jedinstvenih. Što znači ovo jedinstvenih? Znači jedinstveni brojevi za sve telekom operatere na području cijele Bosne i Hercegovine. A e, trenutačna situa situacija, baš smo danas imali... E, jedan slučaj vezan uz otvorenu mrežu. Dakle, je ta da jedinstvene humanitarne brojeve imaju otvorena mreža, humanitarna udruga Fra Mladen Hrkać, društvo Crveni križ BiH i udruga Pomozi Ba. Dakle, pogledamo te humanitarne stvari da, potom sponzorstva. Ja moram kazati najteži dio posla meni osobno jest odgovori na upite o sponzorsima. Dakle postoji procedura. Postoji strategija sponzorstava unutar poduzeća i malo je teško kolega Miljenko objasniti ljudima da se ne može baš sve tek tako sponzorirati da haterone talumin elektroprivred ili već tko nije otvorena vreća novca i da mi možemo samo zagrabiti i uzeti koliko nam treba nažalost u često dolazim u nesuglasje s ljudima koji iz ovo pitaju ali evo opet se to nekako iznivelira kad im se objasni da postoji procedura načina apliciranja i u konačnici odluku o svemu dakle o sponzorsima donosi uprava Na dnevnoj razini tu su zadaci koje rade moji djelatnici. Ja ih moram pohvaliti. Svi su u istinu na razini zadatka. Ako imamo taj dan neki određeni događaj kojemu smo sponsor, su organizator ili slično, kolege se brinu o tomu da bude adekvatno brendiran prostor. Zatim, ako treba neko gostovanje na radiju, TV-u, uglavnom istupam ja. Tako da tu je još i presklipping, dakle pregled svakojutarnji pregled dnevnog tiska, elektroničkih medija i ostalog. Jedan kolega je zadužen dakle za analizu presklippinga, odnosno pisanja medija na mjesečnoj razini onda o tomu razglabamo, donosimo zaključke, analiziramo i u onim segmentima gdje vidimo da možda postoji neki minus, nastojimo to iznevelirati odnosno ne ponoviti pogrešku. Otprilike tako. Dakle, ništa strašno, ali moram reći, gledajući sa izvana prije, no što sam došla u jednu ovakvu tvrtku, Činilo mi se da tu nema baš možda mnogo posla. Međutim, ima. Vjerujte da je gotovo svaka minuta tog našeg radnog dana ispunjena. Ispunjena. Kolega Darko, vi biste mogli možda i samo po vašem angažmanu u galeriji već biti prepoznatljiv i na neki način dovoljno čini mi se i kreativno, a i što se tiče rada ukupnoga biti ispunjeni ako se mogu tako izraziti. Međutim, nije samo to što vi radite. Primjećena su u medijima priopćenja koje radite uvijek redovito, profesionalno, detaljno sa svim onim važnim segmentima koja tu spadaju. Što zapravo radi taj odjel da, da malo još šire pojasnimo u ovom istome smislu? Evo, kojeg sam mislijana gotovo da je opisala i moj radni dan. Dakle, potpisujem ovo što kaže jer nekako imamo će svaki puta pri kraju radnog vremena da nedostaje radnih sati. Uh, ali to je dobro jer kad vam proleti radni dan, ovoga, a još biste imali što, nije sa stvar toga, nisi se dobro organizirao, nisi završio, nego jednostavno posla ima i hvala Bog da ima uh, jer kvalitetno se odrađuje i sve je za dobrobit poduzeća jeli, ovoga, koje predstavljate i koje na određeni način trebate i promovirati i, i, i graditi mu, odnosno čuvati imidž i zaštiti ga kad za to dođe vrijeme. Uh, spomenuli ste galeriju, jest, uh, mnogi me percipiraju kroz galeriju Alumini kao direktora galerije, zato iz jednostavno situacije da je najisturenija kao takova, dakle, kad ima tamo događanja, a medijski je jako dobro popraćena, na tomu jesmo zahvalni. I to je ono gdje sam možda najuočljiviji u nekakvoj općoj pojavnosti u medijima, dakle, u, u javnom dijelu. Međutim, odjel korporativni komunikacije, marketinga, Galerija Galeriju Alumin ima tek kao jedan mali dio onoga što pokriva i što radi. E, Premda ima puno sličnosti sa kolegicom Isjanom i njezinim o, radnim obezama, ipak ima i puno razlika. Jasno je, dakle, kolegica radi u, u o telekomunikacijskom dakle, divu. A, ovdje je u pitanju industrija. Dakle, Različiti su i k tomu da ste vi javno poduzeće, mi nismo. Dakle, i određeni jeli zakoni koji nas obvezuju i slično, Tako da i način i modus rada ima dosta dodirnih, ali dosta točaka koje razdvajaju. Pa ono što možda se može ovako nakrećen kazati, dakle ono što je prvenstveno, to se odnosi s javnošću kao nekakav dio koji je odjel pokriva, onda redovita i stalna, dakle neprestana skrb za imidž poduzeća i za unapriđenje ukupnog korporativnog identiteta Aluminija DD Mostar, potom marketing jer on unutar našeg odjela, skrb za dakle društveno odgovorno poslovanje koje je dio strategije poslovanja Aluminija DD Mostar još od njegove posljedatne obnove od 97 kulturno potporno humanitarno djelovanje, sponzorstva testa koja mi ne odlu, o njima ne odlučujemo, ali mi nadziremo provedbu u slučaju da, odnosno kod onih projekata koji upravo odobri. I dakle, još niz pratećih ovo što je kolegica spomenula od press redovitog izvještavanja, kako naših kolega, dakle nekakav unutarnji opus onoga rada, tako i onaj izvanski koji se odnosi na priopćenje, održavanje mrežne stranice, komunikacije s medijima, I slično ga. Ono što moram kazati, želim kazati zašto se osjećamo jako bitnijima, jer jesmo, dakle, Aluminij Dede Mostar je u jednom opsežnom procesu restrukturiranja svojega poslovanja, s obzirom na to da smo dugih osam godina poslovali kao gubitaš i da je ova uprava uzela jedan veliki teret i obvezu na sebe, vratiti nas na staze stare slave, odnosno oporaviti nas. Šaljemo poruku po, poglavito, dakle, u posljednjih, evo, nekih više od pola godine, dakle konkretno od rujna prošle godine, ali evo intenzivno zadnjih pola godine gdje možemo kazati da se blago poravljamo i jako smo bitni jer vi ste u uvodu kazali, moram se referirati na tu rečenicu, nažalost još uvijek nedovoljno osviještena poduzeća smatraju odnose s javnošću, korporativne komunikacije, skrb za imidž, troškom. Ako nešto nije popraćeno što ste uradili, to se nije ni dogodilo. Samo ću spomenuti, ima jedan mit u našoj profesiji koji kruži da je čuveni o nas iskazao kada bih bi i propao u životu, zadnjih 5 dolara bih bi uložio u reklamu i krenuo bi dalje. Dakle, čovjek je bio svjestan što znači promičba onoga što radite i način plasiranja onoga, što, zapravo reagiranje na ono što se događa. Ja tu imam puno iskustva, to nije baš ovoga mi drago kazati, ali je to tako, jer aluminije je i dugo bio i predugo, kao nekakav, nekakva tvrtka slučaj krasla naslovnice sa mnogim neželjenim napisima dok se sve ono nesretno događalo što se događalo. Danas, evo, pod vosnom gospodina Gađića imamo, hvala Bogu, pozitivne vijesti koje možemo plasirati i plasiramo ih. Evo, to je nekako u najhraćem ono što je i posla svakodnevne konzultacije, kako s prvim čovjekom, tako kolegi, održavanje kontakata, odnosno nastavljanje da u svakom trenutku djelatnici odjela budu upoznati s onim što je strategija na višoj razini, da bi znali kako treba odgovoriti tomu. Ono što radimo, rezultati pokazuju da smo uspješni, pa evo... Nastavljamo tim tempo. E, nastavit ćemo mi i naše razgovore. E, sad ćemo pogledati jedan prilog, e, isječak iz jednog razgovora iz naših ranijih emisija, upravo jednog naše kolege i novinara, ali i znanstvenika, o tome kako on vidi PR. A, spominjani PR, općenito korporativne komunikacije, kod nas čini mi se idu po jednome šablonu. Hvalimo se, budimo dosadni, pa ono što dobijemo ide nama u prilog. Ako nas nekad odbiju, mi ćemo sutra ponovno pokušati. Kako je tu stanje kod nas? Apsolutno pogrešna, apsolutno pogrešna metoda, ali i to, to traje tako godinama. Kod nas su PR-ovi prilično napadni. Često se to dešava, ja sam u kontaktu s mnogima to shvatio, zato što im šef kaže, hajde zovi onog novinara po 15 puta, pa ga pita je da li će doći na konferenciju, pa kad će doći, pa ko će još doći i tako. Dakle, jedna ovaj, prilično napadna uh, Komunikacija koja se ne bi trebala voditi na taj način. E, što se tiče tog hvaljenja, previše je hvaljenja. E, naime, pravilo je PR-a da napravite tekst u kojem se nećete hvaliti. Nećete napraviti, nećete dati jedan pregled činjenica da se dopadnete na jedan malo lukaviji način. Jer ako krenete s onim, mi smo najbolji, mi smo najbrži, mi smo ovo onom, možete izazvati na nekakav suprotan efekt. PR jeste jedan dio tek promotivne aktivnosti. Dakle, promotivna aktivnost ili takozvani promotivni miks je nešto što je mnogo kompleksnije. I kao što sam već rekao, nažalost, mi smo krenuli na nekakvim krivim bazama. Tačno je to da smo prije živjeli u radilu u jednom apsolutno drugačijem sistemu i da nam je trebalo, pa da nam treba puno vremena da držimo korak sa Evropom, ali mislim da se krenulo negdje na prilično pogrešan način kada je riječ o komuniciranju u tom nekakvom promotivnom okviru. I što se tiče reklama a pogotovo PR-a što ne znači, neću reći da je sve loše, da je sve negativno, naravno. PR je onaj koji treba iz proizvoda, iz brenda, iz ideje odvojiti ono što je pozitivno i treba da dakle, pokuša da predstavi organizaciju ili firmu koju predstavlja na što bolji način. Spravim da je ponekad nezahvalno. Neke stvari mogu biti izvan konteksta, neke stvari mogu biti nedovoljno jasne, ali čini mi se kod profesora Terzića ono što je rečeno, vi ste već prevladali te neke dječje bolesti, sustave kod vas uređen, vi znate kako se to radi. Kako inače vi kao stručnjaci gledate na ukupno stanje kod nas? Naravno, nije uvijek zgodno nešto ni kritizirati, ni hvaliti, ali pretpostavljam da, da imate tu već izgrađene stave kolegice Misijana. Pa evo ono što sam malo prije i kazala u prethodnom vašem pitanju. Dakle, nažalost imam dojam da se danas odnosima s javnošću mogu baviti ljudi koji možda nisu kompetentni. Možda jesu po formalnom nekom obrazovanju, ali mislim da prije svega treba dosta i iskustva. Zato ovo što smo kolega Darko i ja proveli dugi niz godina u novinarstvu je i tekakav plus trebamo da dakle moramo napraviti distinkciju između odnosa s javnošću i novinarstva kao zanata. Složila bih se također s kolegom Terzićem koji kaže da malo kaskamo i za trendovima i da se kod nas još uvijek ne shvaća ono što, o čemu smo također govorili važnost odnosa s javnošću ni u poduzećima ili se ima taj odjel kao alibi za nešto drugo. Ja moram kazati da ovom prigodom želim vam zahvaliti što ste nam dali priliku govoriti o ovim stvarima jer nerijetko upadamo možda i u neke konflikte s kolegama koji misle da sve znaju. A PR, odnosno čovjek, ovdje sad govorimo o čovjeku, koji vodi odnose s javnošću, odnosno koji je ona osoba koja istupa pred javnosti, mora u svakom trenutku znati se dobro postaviti. Dakle, ne smije biti napadan, treba biti elokventan, treba u pravom trenutku znati osluhnuti javno što javnost misli, Treba znati i pročitati uh, novinara, odnosno čovjeka koji mu je s druge strane, na koji način on u tomu promišlja. Ja bih rekla tu je potrebna i jedna i uh, uh, emocionalna, socijalna inteligencija Sigurno. i puno, puno toga. Dakle, imati i nešto intuicije, uh, ići onom logikom ti si uvijek u pravu. Znači, pokušati spustiti u nekim ekstremnim situacijama loptu na zemlju, uh, ne ići ono protiv svih. Dakle ovdje sad ulazim i u područje kriznog komuniciranja, kolega Darko, dakle i krizno komuniciranje u kome se u posljednje vrijeme dosta toga govori, dakle može biti i znanost sama za sebe. Jako je složeno i u krizi ono što je osnovni postulat naše profesije jest nikad ne možemo reći nemam odgovora ili se zatvoriti, sve po, pogasiti, spustiti rolete i reći čekat ću dok kriza prođe. Naprotiv. Zatvorit ću oči da me nitko ne vidi. Točno tako. Treba se dakle proaktivno i djelovati prije no što dođe do krize, uvijek predvidjeti situaciju u koju se može upasti i onda smo, ne daj Bože, kad do toga dođe, spremni. Dakle, trebamo imati i tim i uh, unaprijed određenu osobu koja će istupiti. To mogu biti ja, ali je uvijek, kolega Darko to zna, bolje da prvi čovjek govori o nekim kriznim stvarima, ali to dolazi sad u drugom medijelu, recimo tako, komuniciranje. Dakle, mislim da se odnosi s javnošću kod nas još u povojima i da njihova, njihov značaj nije na adekvatan način još uvijek shvaćen na našim prostorima. Jedan marketinjski guru je kazao, pokušat ću se sjetiti, barem parafrazirati, kako odnosi s javnošću, razgore vatru, zapale vatru, a marketing posle toga pospješuje plamen, znači da plamen bude veći. Međutim, mi smo na ovom terenu odnosa s javnošću i evo kazali smo ta osnovna je funkcija da učine prepoznatljivim, da stvore imidž, da unaprijede imidž brenda i svega što usto ide. Evo isto pitanje, da se ne ponavljamo kako vi gledate kolega Darko. Pa u, u principu o, ne volim generalne ocjene, dakle, ili da kažem da je sve loše ili da kažem da je sve dobro jer nije tako. Složio bi se, dakle, s kolegicom Isjanom. E, ima tu uh, jedne širine o kojoj se da pričati kako u, u ovom spektru komunikac korporativnih komunikacija odnosno s javnošću, tako i u svijetu medija. Dakle, uh, imate ljudi koji su u istinu uh, ovoga, rođeni za taj posao i maherski ga radi. Imate ljudi koji su se tu našli ni krivi ni dužni. Ovoga, a takvi ljudi koji, koji ostavljaju trag iza sebe na jedan neželjen način zapravo ugrožavaju percepciju cijeloj profesiji, pa se novinare često ovoga, diskreditira u jednom općem smislu da kao ne znam, a, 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 sve prisutne, agresivne, dosadne, ovakve i onakve, Ovoga, dok se evo, stavi nekako u drugi plan ono što je bitno i što čini društvo zapravo u cijelini, da nema njih kako bismo znali uopće što se događa. Uh, sigurno da iskustvo koje smo stekli, dakle radit ću medijima prije uh, ovih uh, funkcija i obveza, uh, je jedan plus jer uh, u startu dakle, to iskustvo koje imate omogućuje vam da možete pretpostaviti što vas čeka uvjetno rečeno s druge strane u toj komunikaciji. Uh, PR odnosi s javnošću. Jest e, služba, e, odjel, e, zapravo ono što treba graditi, čuvati, njegovati, e, stvarati imidž e, o poduzeću. Međutim, nikako to ne treba raditi na agresivan način, niti to smije biti nešto što stavlja taj PR u javnosti u prvi plan. Dakle, vi to morate subtilno raditi. Postoje tehnike. Postoje način kako se pristupa cijelom tom poslu. I, nažalost, i nas se zna negativno percipirati, pogotovo kad dođe do ovih uvjetno rečeno konfliktnih situacija, odnosno možda je bolje kazati malo blaže nerazumijevanja s određenim kolegama iz, iz medija, A ako nismo u mogućnosti ponuditi odgovor na ono što traže ili izići u susret za neku izjavu, morate biti svjesni da imamo ljude iznad sebe. Ja sam konkretno imao i situacija gdje rukovodeći kadar nije uopće bio pripravan komunicirati s medijima. Dakle, bilo je jednostavno a priori ne. I onda vi ste na udaru, vi morate na neki način nastojati radi interesa vašeg poduzeća, svjesni da nije ispravno ono što je donesena odluka, ali je donesena odluka na najvišoj instanci, dakle ne možete protiv nje. Morate probati izbalansirati često u prvom planu i često i trpite uvjetno rečeno udare s druge strane, ali opet i čovjek se kroz te godine izgrađuje. Možda bih ja, unatrag deset godina, na neke stvari agresivnije reagirao. Danas sam naučio da je stvar, ovo što je i Misijana kazala, odnosno već sam odavno naučio, danas to primjenjujem, znat se postaviti. Znat uh, procijeniti uh, osobu s kojom ste u komunikaciji, uh, znat otprilike kakva su njegova očekivanja i dok li je njezina i dok li možete ići u tom nekom balasnom. Nekad ne ide, nekad imate tvrd stav, odnosno ono, neko, zacementiranu poziciju s druge strane i tad je najteže zapravo ovoga, ali je, u, ne smije se zaboraviti ono što je cilj, dakle, što je svrha i što je razlogu kojeg mi postojimo. Moje cilj je štititi moje poduzeće i učiniti mu najbolje što se može. Kad si imaš čime pohvaliti, treba se pohvaliti i treba javnosti kazati ono što je dobro urađeno. Ovoga, a kad treba nešto izbalansirati, Bože moj, naš je posao da to izbalansiramo. Ne treba kriti, ali uvijek postoje načini kako se nešto može plasirati u javnosti. Isto tako, ovoga, kad se pojavi neka, ne znam, velika senzacija i žutilo. Nemojte uvijek misliti da je, da je neko veliko otkriće na sonu. I to je samo način plasmana ničega do čega se došlo. Sad je stvar, što želite zapravo posjeći vi i ona druga strana. Zanima me i pitam vas opet oboje. Kad se prijeđe iz ove pozicije novinara, u godinu ste oboje radili kao novinari, s velikim uspjehom, na ovu drugu stranu, kad se sad morate obražati novinarima i očekivati na neki način da oni plasiraju vaša priopćenja, ali i sve druge. Ovaj, sve drugo što, što vi producirate. Postoji li tu neka promjena odnosa, kolega Darko? Ja se jednom doživio da mi jedna kolegica neće ime nova, drago moja kolegica kazala, svi ste vi isti jednom kad pređete s drugu stranu mikrofona, ovoga, imam problem. vraćam se na ono dakle, što sam već kazao. ukoliko je nekakav veći stav da se nastupi ovako unatoš vašim sugestijama, vi imate objektivno problem, ali je nešto što morate uraditi. Dakle, viša instanca nema dalje dvojbi. Zadnja finalna odredba. Hvala Bogu, danas uh, imam čovjeka uh, kojemu odgovaram, koji i prima savjete i sasluša ono što je struka, dakle, što imam iznijeti mišljenje u određenomu, ne mora ga uvijek usvojiti, ali je situacija takva da će uh, ponuditi, dakle, otvoriti prostor da se iznesu argumenti. I u najvećem dijelu ovoga, u najvećem broju slučajeva, bude usvojeno ono što je argumentacija od strane struke od strane iskustva. Uh, bude dakle, tih nekakvih poremećaja u, u, u odnosima. Do ste s tim kolegama dijelili teren. Danas za neku situaciju ste evo, u mogućnosti osigurati ono što taj kolega traži. nekome niste. I onda dolazi do nekakvog vrijeđanja ili sličnog. Ali mislim da je to nekako nešto što se već nadišlo. Ono što da se referira na, na, na poštovanog profesora što je kazao, dakle, ta agresivna vrsta komunikacije PR-ovaca prema medijima, to nikad ne poluči željeni učinak. Vi možete jednostavno Sad je ovo najružnije do kraja. Kupti med dati novce, imati ga pod svojom kontrolom. Dakle, govorim onom najružnijem do kraja. Ovoga, ako ste spremni tako nešto raditi, imati čovjeka koju trebate nazvati, kaza to se treba plasirati, nema, nema razgovora. To mora biti, ja te plaćam, ja te držim u džepu. To nije nešto mi radimo. Dakle, mi smo odlučili na jedan ispravan način reklamirati se svojim postignućima i svojim radom. Sad je situacija u kojoj imamo što kazati. Jedan div koji je kralježnica dakle motor pokretača razvoja ovoga cijelog podneblja koji je najveći izvoznik pojedinačni izvoznik u Bosni i Hercegovini koji je generira 8% brutonacionalnog nacionalnog ovoga dohodka Bosne i Hercegovine koji je o kojemu mu neizravno ovisi čak 40.000 ljudi kad uzmemo sve tvrtke koje rade s nama i zapravo nosi na sebi razvoj juga i Bosne i Hercegovine i velikog dijela juga Hrvatske dugo je godina bio div kojeg su zvali posrnuli div na koljenima danas se uspravlja eto materijala za jedan nesmetan rad, da se možete nečim podići. Zašto nam da ne podištiti? Zapravo, ti da. da. Ali I... jednako je također važna i kompanija HT Eronet. I vjerojatno ovo isto pitanje možete na sličan način odgovoriti kolegice emisije. Da, dok sam bila novinar imala sam uvjetno rečeno čudan odnos prema onima koji su vodile odnose s javnošću u određenim institucijama, poduzećima. Ponekad mi možda i nije bilo jasno zašto ne mogu dobiti odgovor. Odnosno, ako bi taj odgovor bio ono više da me skine, da me se makne, da više ne pita, čak i na granici bez obraštine, onda bih uvijek govorila da sam ja, ja nikad ne bih tako postupala. Mislim, premda tad nisam imala neko praktično iskustvo, pokazalo se to moje razmišljanje tadašnje ispravnim i danas. Da, HT Eronec se također borio s nekim ostacima iz prošlosti, da sada o tomu ne bih pričala mnogo stvari se moralo pokrenuti iz početka na neki način, kao što Darko voli reći za alumini koji što se podigao kao Feniks iz pepela. Na neki način tako je bilo i s HT Aeronetom. HT je danas na tržištu. Mi smo telekomunikacijska tvrtka. Nama svaki pote se trostruko dakle, gleda, promatra. Međutim, moram kazati da je ova uprava uspjela postići gotovo nemoguće dakle prošlu godinu smo završili u plusu svi trendovi idu i u ovoj godini tako počinjemo se profilirati možda u nekim segmentima u kojima se do sad nismo profilirali. Puno toga dakle, polažemo na ovo društveno odgovorno djelovanje i kao telekomunikacijska tvrtka, recimo razvojem novih tehnologija, telekomunikacijskih rješenja. Tu dajemo svoj doprinos znanosti, obrazovanju. Na drugoj strani vodimo računa posebice o kulturi i sportu, što je nekako naše strateško opredjeljenje u području ove društvene društvene odgovornosti. Ono što ja želim kazati jest da kao novinar možda sam imala drugčije mišljenje o ljudima koji su zaduženi za odnose s javnošću unutar pogotovo ovako velikih tvrtki. Vidim da to danas nije ni malo lako. Dakle, ovo što kolega Darko kaže, vrlo je tanka crta između onoga da budeš napadan ili da ti možda netko spočit, ne to ti me hoćeš kupiti na ovaj ili onaj način. Ali evo kolega Miljenko, ja moram kazati, uveli smo jedan lijepi običaj, sad pripremamo također druženje s novinarima. Ne znam, Darko, imate li vi to u vašim planovima. Dakle, to mi je bila jedna ideja koja je odmah naišla na plodno tlo kod naše uprave i evo, već smo dva puta imali ta lijepa neformalna druženja s kolegama novinarima gdje smo otvoreno razmijenili stavove, iskustva. E, mogu reći da me je iznenadio odziv kolega koji su se pojavili, pa čak i iz Sarajeva su došli ovdje što mi je bilo ono prvotno nemoguće i pomisliti i imali su dakle mogućnost razgovarati sa svakim od članova uprave ovako face to face, dakle u jednoj neformalnoj atmosferi. Mnogo toga su upravo tako, kolega Miljenko, može i iščitati, odnosno neke stvari vidjeti da nisu onakve kakvima se čine na prvi pogled. Ja sam stava da s novinarima treba graditi dobre, što je bolje moguće odnose, čak i kad te napadaju opet ono ponavljam, ti trebaš spuštati loptu, nastojati izgledati, razgovarati, pozvati, suočiti, vidjeti. E, I mislim evo da u tome sad za sad uspjevamo. E, imamo i neke projekte i planove u tom pogledu, ali evo o tom potom. Volim što sam evo, kad, načela ovu temu. Da. A, kad su pitanje pitanju novinari, ja moram priznati svih ovih godina upoznao sam dosta novinara raznih profila, raznih e, afiniteta, svih generacija. Moram kazati da nisam upoznao loših ljudi među novinarima. Ja barem nisam. Rijetki su. <laughs> Na neki način je to jedna specifična branša. Često su poslovi koje novinari rade pa i dijelom opasni, zahtjevni u svakom slučaju. Ali kako vas dvoje kao ljudi sa tolikim iskustvom, misijana, vi ste radili na Erotelu, na Hrvatskoj radioteleviziji, na OBN-u, na više još televizije koji se sad ne mogu sjetiti. Pohvalno u svakom slučaju, oboje imate ovo iskustvo prvoga TV, također i kolega Darko je radio s uspjehom jednu emisiju o kulturi. Kako vi dakle, gledate na položaj novinarstva i kako ono izgleda danas? Evo vi kolega Darko. Evo, prije nego odgovorim konkretno na to, samo da se još nadovežem na ovu prethodnu temu, dakle, možda i da je zaključim, mislim da su najopasniji u našem poslu ovaj, takozvani bunker položaj, jer, što mi kaže, iako ima neko agresivan start koji je ostvario komunikaciju prema vama, morate poznavati zapravo čovjek koji vodi ovaj dio poslovanja jedne tvrtke, pogotovo kad su velike tvrtke u pitanju, tvrtke koje su na ovaj ili onaj način jako zanimljive i u javnom i u političkom prostoru i u gospodarskom prostoru. Dakle, tu vam ima silnica koje nisu poželjne, ima silnica koje su jako dobrodošla i ima loših interesa i loših nakana. I morate poznavati, ne smijete izgubiti dodir sa stvarnošću, dodir s javnošću, komunikaciju s novinarima, komunikaciju s ljudima na terenu i te nekakve veze i vezice, spletke i spletkice, jer da biste mogli izgraditi miše, izgradi stav, da biste mogli znati ispravno reagirati prema čovjeku koji vas kontaktira, morate znati i tu pozadnju. Jer hajmo objektivno govoriti, dakle, svaki medij ima jedan prostor kroz kojeg ga se promatra. Dakle, govoriti, sad će me možda i netko naopako razumijeti ili će mi ovoga to zamjeriti, govoriti o nekakvom do kraja neovisnom novinarstvu, smatram da je nemoguće. To je iluzija. Da, iluzija, jer ako je ništa, med ima vlasnika kojemu odgovara i koje, čije će želje poštovati. Ako ništa ako nema političkog upravitelja, ako ništa ima vlasnika. Dakle, u svakom slučaju ima netko ko daje finalnu riječ, ima netko ko je za taj medij nedodirljiv i to je realnost, to je stvarnost ne ove sredine ne ovoga podimlja, to je stvarnost svijeta i to je stvarnost na globalnoj razini. Dakle, da biste znali kako reagirati, da biste znali što vas od prilike očekuje, morate biti spremni, morate imati tu širinu. A što se tiče odnosa s javnošću... Uh, mislim da je zapravo, uh, premda nam je zvučno ime, odnosi s javnošću. Najmanji segment onoga što radimo je zapravo da. ta javna stvar. To što kao finalni proizvod iz moje konkretno odjela iziđe vani. To priopćenje, ta objava na mrežnoj stranici ili ta neka preskonferencija na kojoj evo, istupa direktor ili izjava koju dajem ja za mediju ime, u ime društva. Gro posla koji radimo je zapravo taj posao koji je subtilni dio posle, koji je tihi dio posla koji puno o, ima svoje refleksije I, i utječe, zapravo pomaže ili ako ga pogrešno uradite od nemaže poslovanju društva. Dakle, kontakti koji ostvarujete s najvišim razinama vlasti, s predstavnicima vlade na ovoj ili razini s ministarstvima, s određenim organizacijama, udrugama, asocijacijama, savezima i sličnim, do ne znam poslovnih partnera i slično, evo, unutar mojeg odjela je službeni protokol unutar tvornice. Dakle, na svaki detalj koji treba paziti, vi morate paziti, jer ako napravite propust, taj propust će biti tekako uočljiv. Kad nitko ništa nije reagirao, kad nitko ništa nije primijetio, čak i kad vas ne hvale, znajte da ste dobro uradili posao, sve je teklo kao podmazano, pogreška će se primijetiti. A mi sebi u ovom nemaš baš puno prostora za pogreške. Dakle, to je nešto što se vidi. To je ta isturenost, to je taj frontalni a, a, položaj. A, ja bi kako... još ovdje, Darko, prosti, dodala. Znači, moramo biti dobri lobisti, ovo što si Sigurno. rekao i prema javnosti ovo i ono, i prema političkim strukturama, prema običnom čovjeku. Dakle, u svakom slučaju i ta komponenta. Sigurno, jer ovaj, kod nas, evo, nažalost, ta riječ se i negativno percepira. Da. A nešto što se zove lobiranje, neko koji ko se zove lobistu u svijetu, su to profesionalni, Pozir, da, to i, profesionalni dobro pod... i dobro plaćeni. Pri, Prije nego li pređemo na jedan sljedeći segment emisije, samo ću vas kratko oboje zamoliti da date jednu vrlo kratku ocjenu. Znači, postoje sam pitanje kako nam je novinarstvo no, ja. danas. Zadovoljni, nezadovoljni? Nezadovoljni. Ne volim generalne ocjene. Iskreno, ovo do kraja iskreno govore, nije stvar ovoga, nije sa stvar da neću izravno kazati. Ti si kazat. malo možda manje, kraće u novinarstvu, <laughs> Dakle, ne, ne volim generalnu ocjenu iz razloga što ali s isto ne mogu složiti uh, s tobom Miljenko ovoga uh, da nema loših ljudi u novinarstvu. Dakle, u svemu Ima i dobrih i loših sreću, nisam ih upoznao. Ali nekako vam se svaki posao. I ako se vratimo na zanat i ako govorimo o, o, o ovom našem poslu ili ako idete u školu ili ne znam bilo gdje, svaki posao vam se svede na individu, dakle na osobu koja predstavlja određeno društvo, određenu medijsku kuću ili ne znam instituciju, dakle u ime koje dolazi. Dakle, I osobni stav u ovom i odnosu. Kako vas ta osoba da, da. predstavi, tako će i taj kontakt s kojim je ostvaren imati percepciju o vama. Jasno je. Mi smo nedavno u našoj emisiji za gošću imali i profesorcu Mariju Čutura. Ona je pričala o nekim stvarima koje se tiču društvene uloge i marketinga i poslovne etike. A kazali smo mi ćemo u emisiji danas večeras pričati i o marketingu. Poslušat ćemo što je profesorca Čutura kazala o marketingu. Ljudi često kažu marketing je zapravo sve, ali što je zapravo marketing? A postoje različita stajališta o marketingu. Marketing se, nažalost, u očima šire javnosti dosta negativno konotira. Znači, evo ja ću parafrazirati jednog poznatog autora da je marketing znači, sila koja nas navodi da kupujemo stvari koje nam ne trebaju, novcem koji nemamo, da bismo impresionirali ljudi do kojih nam uopće nije stalo. Znači, to je jedna recimo teza i to je u stvari suština suvremene kritike prema marketingu. Danas postoje brojne kritike prema marketingu koje, moram priznat, nisu potpunosti neutemeljene. Prvo, mislim da je vrlo opasno marketing svoditi samo na oglašivačke kampanje. Zato što smo mi svi u stvari potrošači i živimo u potrošačkom društvu i to je jedno prirodno okružje u kojem se mi moramo snalaziti, u kojem se moramo prilagođavati i moramo se štititi, znači informirati se i znati na koji način postupati, dakle kako bismo zaštitili sebe, svoju djecu, svoje bližnje, ali i kako bismo znači sebi nekakvu vlastitu dobrobit ostvarili. Tako da marketing ne smijemo svoditi na oglašavanje jer marketing puno a, na više dimenzija utječe na društvo nego li je to samo kroz oglašavanje. Marketing danas ima ogromnu moć s obzirom na globalizaciju, s obzirom na globalizaciju medija, s obzirom na razvoj informacijsko-komunikacijske tehnologije, da mi danas živimo dakle, u sferi interneta, blogosferi, mrežnih, mrežnih dakle takozvanih ovih socijalnih medija. Dakle, na razne načine marketing može pristupiti i biti prisutan u našim životima i kao što jeste prisutan. Mi danas baratamo terminima kao što je politički marketing. Mada se to nekome može činiti kao nekakav oksimoron, Znači, kako može biti politika marketing? Jel? Znači, zar politika ne bi trebala biti nešto što je iskreno, nešto ljudi da imaju neke dobre namjere, da rade u javnom interesu? Međutim, dakle, mi danas imamo marketing u svim sferama. Društveni marketing, politički marketing. Marketing je sugdje oko nas. Mi smo i dalje na istoj temi, ali evo idemo nekako po segmentima. Koliko se marketing isprepliče sa ovim svakodnevnim poslom koji smo opisali u prvome dijelu emisije, znači odnosima s javnošću i kako funkcionira? Odnose s javnošću zapravo imaju u većini slučajeva jednu potpornu ulogu marketingu. Konkretno, dakle, kao što sam kazala, ako govorim o svome poduzeću, kod nas je to razvojno. Znači, na jednoj su strani korporativne komunikacije unutar kojih su odnosi s javnošću, na drugoj strani je marketing koji opet ima svoje podsegmente. Uh, u svakom slučaju mislim da se nadopunjuju i da jedno bez drugog je gotovo nemoguće. Pogotovo evo uh, u uh, području telekomunikacija, čemu sam i sama svjedok. Dakle, ja svakodnevno imam komunikaciju s kolegama iz marketinjskih komunikacija. Dakle, evo vidite, i tamo su komunikacije ovamo korporativne, znači nešto što u širem smislu obuhvaća sve, tamo marketinjske. Mislim da jedno bez drugoga ne može, što se i u praksi pokazalo. I evo, samo je stvar unutarnje organizacije, odnosno ustroja poduzeća, na koji način će to biti posloženo. A prema vani, uglavnom, dosta toga se djeluje zajedno. Zajednički. Specifikum aluminija, već smo kazali, aluminiji nema neku potrebu za onim izravnim konvencionalnim marketingom, ali ipak je vrlo važan segment. Pa da, evo, HD Mostar, to je jasno, ima potrebu i ovoga za ciljanom ovaj, marketinjskom komunikacijom, jer imaju proizvod koji trebaju dakle. plasirati na tržište. Alumini DD Mostar, dakle, proizvodi nešto što je specifično i što se ne, pro, ne prodaje u trgovini ili na, na pijaci ili nekako na taj način putem, dakle, oglašavanja. Naš je proizvod burzovna roba i mi smo godinama unaprijed rasprodani dugogodišnjim ugovorima, ovoga, ali naš marketing koji se nalazi unutar korporativnih komunikacija, ali svejedno razvojen od odnosa s javnošću, dakle to dakle. su različite djelatnosti jasno definirane opisom poslova i ustrojem rada, ovoga, naš marketing ima druge ovoga, a, a, sfere djelovanja koje su zapravo na svoj način presudne također za ispravno djelovanje društva. Dakle, ako vi i imate određenu komunikaciju prema nekom mediju u smislu objavljivanja određenih oglasa za koji su uvijek jasno naznači da su to plaćeni oglasi i sl. To je, to je služba koja će realizirati taj proceduralni dio. Ne znam ukoliko se dogodi da bude odobreno ovoga, neko sponsorstvo, pokravitestvo, neki nas. Dakle, opet kažem, postoji procedura koju treba provesti. To su ti, dakle, marketinjski dijelovi kojima se jasno upravlja. Ono što treba kazati je da se još uvijek, nažalost, pojavljuje to miješanje, jer dugo godina je bio taj problem zapravo odnosno s javnošću njegova slabog razvijanja, je se promatralo kroz jednu e prizmu. Isto. Jedna osoba je sve to radila zapravo u poduzećima i još k tomu ako biste u poduzeću to mjesto imali samo radi tog mjesta da bi tu netko radio i da ako biste tu zapošljavali da bi netko bio to, tako moram reći, udomljen ili po nekoj rodminskoj vezi, onda uistinu idete prema krahu jer to smo već absolvirali u prvom dijelu emisije, dakle koliko je bitno ispravno raditi ovaj posao. A srećom, a, profilira se ta znanost, ta struka. Dakle, evo, pomiješao sam i sam, dakle, ta znanost kao takva PR Čak mogli bi kazati da možda Hrvati, govorim sad i na prostoru Republike Hrvatske i u Bosni i Hercegovini prednjače u profiliranju ovoga znanosti odnosa s javnošću, pa imamo ovdje dakle, magove na tom polju koji su respektabilni na cijelom europskom prostoru. A mogu kazati u Mostaru je lani pokrenuta jedna konferencija PR Days Mostarijens pri Filozofskom fakultetu u učeštom Mostaru, preo gdje se problematizira nedovoljno poznavanje tog dijela rada od određenih poduzeća, ali isto tako uzimaju pozitivna iskustva kod poduzeća kao što su na sreću naša, koja to ispravno vrijednju i na, na, na pravi način pozicioniraju stvari. Pa kad uzmete, ne znam, kad sad govorimo i Misijana i ja odgovaramo prvim ljudima naših poduzeća, uzmite bilo koju knjigu iz ekonomskog dijela koja obrađuje dakle hjerarhiju ustroje poduzeća, menadžerske ovlasti, načine funkcioniranja, odnosi s javnošću svom pod prvim čovjekom i jasno se zna zašto su tu, ključna spona, to sam već kazao. Evo ja bih se samo, Darko, nadovezila konkretno dakle, iz prakse. Recimo, mi kao odjel sponzoriramo jedan događaj. U suglasju, u sinergiji s marketingom odlučujemo s kojim od naših brendova ćemo ići da bi smo dakle, na taj način marketinjski podprli ovaj dio naše društvene odgovornosti, odnosno sponzoriranje određenog događaja. Konkretno, evo recimo, prošle godine Mostar Summer Fest koji nam skoro stiže i ove godine. Kao zaštitni znak imao i naš Hey brand. Dakle tu su u potpunosti uključile kolege iz marketinških komunikacija iskomunikci na način koji je njima bio prihvatljiv jer u biti to je ciljana skupina to su mlađi ljudi hej je brend napravljen za mlade imali smo tamo na Mostar Summer Festu dakle naše majice šta je ja znam nagradnu igru gdje smo dijelili mobitele hej kartice I to se sve tako nekako lijepo posloži. Isto tako, ako se sjećate, imali smo uh, tu čast da nas izravno prenosi i naša TV s ovogodišnjeg Mostarskog sajma gospodarstva. Uh, naime, zajedno s našim brendom Home TV radili smo uh, promociju nekoliko novih kanala u ponudi, odnosno to su kanali namjenjenih ponajprije djeci. Organizirali smo jedan susret to smo školaca iz Čapljene i Mostara na našem štandu i promovirali smo kanale Da Vinci Learning, English Club i History 2. Dakle, tu je uh, on u glavnu ulogu odigrao marketing. Pripremili su materijale, darove za djecu. Djeca je zdobila Da Vinci learning enciklopedije, uh, materijale English Cluba, um, neke kazetice. Dakle, kazetice tako da smo uh, na neki način spojili ugodno s korisnim. Djeci je bilo lijepo doći, vidjeti na licu mjesta što je to Home TV. Ja sam Darko postavila pitanje, znate li što je Home TV? Uh, Malo njih je to uz Eronet povezalo. Uh -huh. Recimo, dakle mi imamo nekoliko brendova u sklopu HT Eronet i HT Eronet je zapravo jedan od brendova. I na taj način smo napravili znači jednu odličnu i marketinšku i društveno odgovornu priču. Priču, vrlo dobar primjer. Međutim, dva primjera u novije vrijeme Aluminija koja se izazvala medijsku pozornost. Bila su vrlo efektna. A, jedno je slovana kosač i aluminijska uh -huh. i drugo je obnavljanje natpisa aluminiji na vodotornju. Kako je prošlo medijski? Jako, izvrsno, jako dobro, zapravo izvrsno mogu kazati. Znači, evo, konkretno taj na, napis na vodotornju, riječ je o tomu da smo htjeli poslati poruku da se oporavljamo. Kao što i direktor Gađić poručuje tada tom prigodom, dakle, rušenje ono nesretno vodotornje 1992. bilo je znak uništenja aluminija i ostalo je kao simbol uništenja. Podizanje 1997. bio je znak podizanje iz pepela. Dakle, ustalo se Fenix, ustala se, jedni, nažalost, jedino industrijsko poduzeće od silnih njih koji su bili tu na mostarskom prostoru prije rata. Danas je to znak našeg oporavka. 20 godina nije bio obnovljen. To je jedan mali znamen, jedan mali simbol, ali tako... Tako je lijepo ovoga, naišao na plodno i tako su lijepo ljudi reagirali na to ovaj, i medijski jako dobro popraćeno u suradnji dakle, sa Hercegovačkom gorskom službom, službom spašavanja. Je to urađeno, oni su izvali vježbu na toj velikoj visini od 30 metara. Tako da, eto to što misjana kaže, ugodno s korisnim. I drago mi da je spomenula ovu suradnju s odjelima, jer i to je jedan dio taj koji je bitan za unutarnji ustroj i jedan dobro izgrađivanje, dakle, dobrih odnosa snažnog tima unutar poduzeća. Ta spona koji odnosi se javnošću rade unutar odjela, dakle, unutar samog poduzeća. Pa nijedan projekt koji provodite zapravo ne možete bez suporta drugih organizacijskih cijelina. Pa i za ovaj bojanja vodotornja, šest, sedam organizacijskih cijelina u aluminiju moralo raditi kao jedno, Ovoga, što nam nije problem, Izvrsno funkcioniramo, izvrsno komuniciramo, da bi to bilo realizirano. Što se tiče kosače i, i, i slova, aluminij, dakle, od početka, od 1997. izrazito dijeluje na društveno odgovornom planu. Aluminij je izgradio ono što imamo od zgrade Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru, dakle, malu scenu opremao operativne odjele u Svučnešnoj kliničkoj bolnici Mostar. Dugo godina je bio pokrovitelj Mostarskog prodjeća koji je europska manifestacija europske razine. Kad to nije bilo baš moguće financijski, ono nesretno vrijeme recesije, pomagali smo na drugi način. Dakle, naš prostor koji je jedan od najljepših prostora u gradu, Galerija Alumini, bila je tu na, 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 dakle, otvorena za, za suradnju s Maticom Hrvatskom gdje smo zajedničkim snagama ugostili niz vrhunskih uh, umjetničkih događaja koji se pamte. Ravnatelj Kostače, gospodin Vidović, nam se obja obratio sa tom idejom, imao je već komunikaciju sa Dalom Nikolićem. To je, bilo, to je nešto što se ne smije odbiti. Dakle, ne da je izvrsna promocija, nego je to jedan dobar pečat u gradu, na, na, na našem najpoznatijem trgu, na Rondovu, na Pročelju. Kostače je trajen jedan žijih biljeg, aluminija s našim vrhunskim metalom koji je globalno prepoznat, eto, taj jedan napis koji nas je sve obilježio. A sve je Hercek tu Stjepan i domaći posača. umjetnik i na domaćoj ustanovi. I izvrsna, nati, dakle, sve. mjesna priča. Naglasak, ja bih... Mjesna kar... priča s globalnom vrijednost. Ja bih kad je Darko spomenuo Kosaču također istaknuo odličnu suradnju s Kosačom, s gospodinom Vidovićem. Naime, o čemu se radi prošle godine u 12. mjesecu odlučili smo napraviti jednu blagdansku priču za, ovako reći, za svu djecu, za sve građane Mostara. Ta priča je još u povojima. Mi naravno ćemo ove godine nastojati podići to na višu razinu. A ovdje moram pohvaliti Kosaču koja je dakle operativno izvela našu zamisao. O čemu se radi? Dakle, u sklopu Blagdanskih dana HT Eronet u suradnji s Hrvatskim domom Hercega Stjepana Kosače napravili smo priču za djecu i djelatnike našega poduzeća uz poziv dakle, svoj dječici, njihovim roditeljima, grada Mostara, da dođu i da nam se pridruže. Tako smo imali likovne radionice, imali smo pričaonice, razne druge kreativne radionice poput pisanja, Bilo je tu i malih balerina i slično. Zatim smo imali jednu predstavu koju je također radilo kazalište naše iz Mostara za djecu naših djelatnika. Potom je ta predstava dakle, darovana svoj djeci Mostara I imali smo jednu završnu veliku priču u koju smo uključili sve uvjetno rečeno one koji nešto rade na tom planu kulture u gradu Mostar. Dakle, tu su bile mažoretkinje, plesni klubovi, male sportašice i sportaši. Time smo zaokružili tu našu prošlogodišnju priču. Hoću kazati. Dakle, što smo uradili? Malo prije smo možda preskočili malo detaljnije izanalizirati onaj dio vrlo bitne interne komunikacije. Dakle, na ovaj način mi smo zapravo i dobro interno i eksterno djelovali, odnosno komunicirali. Zašto interno? Priredili smo dakle, za naše djelatnike, za njihovu dječicu, besplatne radionice, podjelu paketića, tu je bio djed Božišnjak, znači ona, ona klasika, uz tu klasiku, još smo ponešto ponudili, a osim toga omogućili smo onima koji možda nisu e, mogli e, vidjeti tu predstavu, morali izdvojiti neku marku da bi ušli, da dovedu djecu da vide, da se s nama zabave, da rade na tim radioncama, da ponesu nešto lijepoga. Kao što kažem, ovo je samo početak. Evo još bih nešto istaknula, budući da sam već započela tu priču o vrijednosti, odnosno važnosti interne komunikacije unutar poduzeća. Dakle, samo zadovoljan djelatnik jamči da će imidž poduzeća prema vani biti pozitivan. Što ako mi imamo miliju nezadovoljnih djelatnika, A ja izlazim i non stop pričam kako je sve divno i krasno. Pa u tom kontekstu, dakle, u sklopu ove naše strategije, prije nekoliko dana organizirali smo u suradnji sa sveučilišnom kliničkom bolnicom Mostar, Klinikom za kožne bolesti, profesoricom Šimić, Euromelanoma Day. Također je naša TV to na najljepši mogući način propratila. Prijavilo se Darko za divno čudo 200 djelatnika i to u onom prvom naletu. Dakle, i mi smo sami bili šokirani takvim odzivom. Bilo je poziva od kolega iz Orašja, Viteza, Sarajeva, Livna, kad će kod nas ti pregledi. Dakle, ova akcija je naišla na izvrstan prijem kod naših djelatnika. Učinili smo dobru stvar, obavljeni su preventivni pregledi, a poslali smo i poruku prema van. Gospodo, mi smo došli do konca naše večerašnje emisije. Pričali ste na moje zadovoljstvo precizno. Pričali ste stručno i pričali ste zanimljivo u smislu da to nije samo teorija, nego iz vaše svakodnevne prakse. Ja ću samo kazati prije nego odjavimo da gospoda koje su bili moji večerašnji sugovornici imaju i puno umjetničkoga u sebi. Kolega Darko je objavio dvije knjige poezije, za kolegicu Misijanu, kada znači sam već u osnovnoj školi prve da, pjesme. Da, <laughs> Bave <laughs> se u tom smislu raznovrsnim poslovima, ali evo, stigne vremena i obiteljski su ljudi, dakle, dotekne vremena i za umjetnost i za neka druga zanimanja. Morat ćemo jednom doći u emisiju i o tim temama malo razgovarati. Ja vam se stvarno zahvaljujem za sudjelovanje u poslovnom kompasu. Evo, Miljenko, ja bih vama zahvalila. Što kolega Darko kaže, mislili smo da će nam biti puno sat vremena, međutim ispostavilo se da je kratko vrijeme za sve ono što bismo htjeli kazati. Ja bih samo još kazala da HT Eronet skoro ima još niz različitih aktivnosti. Prije svega tu bih spomenula humanitarnu udrugu Fra Mladen Hrkač, pa evo 15., 16. i 17. lipnja Imaćemo pušteni humanitarni broj. Pozivam naše sugrađane, odnosno sve ljude koji nas gledaju, da nas zovu i pomognu ovoj humanitarnoj udruzi kojoj HT Eronet pruža potporu. Također tu je i projekt Miljenkovi, sjećate, banka košta ne srži. Prošle godine smo bili domaćini jednom izravnom prijenosu. Ovdje iz Mostara. Neki dan smo bili u Sarajevu, gdje smo također podržali ovu akciju. U planu je i Dompes, ovaj dom za siromašne studente, Koje, čija se gradnja odvija Imate toga pod ingerencijom Fraike Skope. Da se ovdje zaustavimo jer imamo mi još i dakle, emisija projekti. drugih i bit će još prigode razgovarati. Evo. Kolega Darko, za kraj. Evo za kraj. Dakle, kao što emisija reče ovoga, mogli bismo mi još puno toga jer kad predstavljate velika poduzeća onda se ima o čemu i govoriti. Meni je bilo zadovoljstvo evo, doći ovdje i kazati koju u, ime Aluminija jer ima sa što i kazati a i, kako ste i sami kazali, možda djelovati nadahnjuće prema nekima koji se evo, razmišljaju o čemu se opredijeliti u životu, odnosi s javnošću, PR, korporativne komunikacije. To je jako izazovno, jako dinamično i nešto što zapravo zahtjeva, kako je sada nas popularno kazao, životno učenje, koje spreman na to, ovdje je dobrodošao. Hvala još jednom oboma. Poštovani gledatelji, gledali ste emisiju Poslovni kompas naše TV. Ponoviću, naši gosti bili su Misjana Brkić Milinković, rukovodilac odjela za korporativne komunikacije javnog poduzeća h i Darko Juka, direktor odjela korporativnih komunikacija i marketinga Aluminija d.d. Mostar. Najsrdačnije im se još jednom zahvaljujem za gostovanje u našoj večerašnjoj emisiji. Na kraju hvala još jednom na pozornosti. Želim vam ugodan ostatak večeri uz program naše TV.